U vladi Srbije održan sastanak u cilju uspostavljanja kontne cene maline. Otkupna cena maline i trešanja u regionu Šapca 250 dinara za kilogram. Poljoprivrednicima u Vojvodini uručeni ugovori prema kojima je pokrajina izdvojila ukupno 130 miliona dinara za podršku agraru. Bile su to vesti koje su obeležile današnji dan. U nastavku emisije donosimo vam još poljoprivrednih aktuelnosti. Dobrodošli u još jedno izdanje Agrodana. Slavol VVL je mikrobiološko tečno đubrivo koje se primenjuje u visoko intenzivnim kulturama kao što su voće i vinova loza, a sama primjena u voćnjacima veoma je jednostavna i vrši se u 4 faze. Prva faza koja je ovdje na ovom voćnjaku već odrađena, to je bilo predsvetavanje. Predsvetavanje kao ona najznačajnija faza, jer nakon cvetanja nam sledi oplodnja i ukoliko omašimo oplodnji, u stvari oplodnja je prvi korak da bismo imali kvalitetan, dobar i zadovoljavajući prinos. Drugo tretiranje trebalo bi uraditi u intenzivnom porastu ploda. Primjena Slavola VVL u ovoj fazi veoma je važna zbog ploda u porastu i uvećanju lisne mase. I upravo ponovo naš VVL, ponovo auksini koji će gurati, koji će pospešiti da ovaj list bude veći, da bude jača lisna masa, povećati fotosintetsku aktivnost i samim tim bolje prehraniti plod. Nakon što plod postigne željenu veličinu, vrši se treći tretman zbog nakupljanja suve materije, šećera, ali i postizanja željene boje. Da bi imali što više šećera, da imali ujednačene boje, fine one ukuse koje karakteriše sortu, da bi mogli da izađemo s njom na tržište i da postižemo tržišnu vrednost, upravo zato VVL naši auksini. I na kraju, zadnje tretiranje jeste nekoliko dana pred berbu, kada voćka počne da sazreva. Onda se dešava da ona prekine taj odnos između lastara i ploda. Petiljka otpusti i zna nam se da bude pomor plodova pod stablom. Zdravo živo, komšija! Šta je bilo, komšija? Njiva ti nešto žuta, a? A jesi li busterisao? Nisam, a šta je to? Ej, pa zato ti je kukuruz tako žuti, mali, nikakav. A šta da mu radi? Gledaj, komšija, Eko Booster. Ovaj moj sve poprskao. I kukuruz, i soju, i repu, i mene. Ženo, bre. Evo mene, jel ima? A ima, komšo, ima. Eko Booster, komšo. Pa sad tim prska pola sela. Jel mogu uzeti ovu cijelu flašu? Može. Ajde, moću ja, može. U vladi Srbije održan je sastanak u cilju uspostavljanja kontne cene maline. Sastanku su prisustvovali predstavnici udruženja hladnjačara i asocijacije Malinari Srbije, na kome je utvrđena početna kontna cena malina od 170 dinara po kilogramu. Proizvođače malina predstavljali su Savez udruženja Srpska malina, udruženje Vilamet iz Arilja i još 3 druge organizacije koji su želeli da se postigne dogovor oko otkupa roda ove godine, kaže predsjednik udruženja Vilamet Milan Đurić. Proizvođači su tražili akontnu cenu od 240 dinara koju hladnjačari nisu htjeli prihvatiti i oni su ponudili i ostali su na tome od 170 dinara akontna cena. Šta je postignuto to sa tim? Posle dugog razgovora i probanja na sve žive načine da se ta akontna cena približi našim zahtevima, nismo mogli, ostalo je samo da bude slobodno tržište i akontna cena od 170 dinara. Međutim, danas je asocijacija Malinari Srbije izjavila da će, ukoliko se ne ispune njihovi zahtevi da cena maline bude 2,3 evra po kilogramu, biti prinuđeni da blokiraju pruge i puteve. Predsjednik ove asocijacije Dobrivoje Radović rekao je Tanjugu da dogovor malinara o ceni crvenog zlata za 2015. sa predstavnicima resornih ministarstava i otkupljivača nije postignut, pa će proizvođači biti prinuđeni da preduzmu i radikalne mere. Stav malinara i asocijacije da cena maline bude jedinstvena na nivou cele zemlje, a država treba da se zapita zašto taj proizvod u različitim krajevima Srbije ima drugačiju cenu, dodaje on. A vlada treba da sagleda sve ukupnu situaciju proizvođača i reši problem cene maline. Ukoliko se to ne desi, blokiraćemo pruge, puteve i pristupne saobraćajnice do skladišnih centara crvenog zlata, zaključuje Radović.
Otkupna cena malina i trešanja u regionu Šapca je 250 dinara za kilogram, te je to voće u tom kraju najskuplje. U šabačkom regionu malinom je zasađeno oko 450 hektara, a trešnjom 200 hektara. Sve više poljoprivrednika širi zasade malina i trešanja. Poljoprivrednici prave rezultate mogu očekivati tek narednih godina jer je veliki deo ovih zasada dosta mladi i nije u punom rodu. Grad Šabac subvencioniše podizanje zasada trešnje i kopanje dubinskih bunara za zalivanje, pa i to uticalo na formiranje novih voćnjaka, kažu u šabačkoj direkciji. Po procenama stručnjaka u regionu Šapca rod trešanja je 10 do 12 tona po hektaru, a malina od 20 do 30 tona prenosi B92. U voćnjak zasađen trešnjama potrebno je uložiti oko 6.000 evra po hektaru, a isplati se u 6. godini, dok je za hektar malina potrebno uložiti oko 10.000 evra, što se isplati za 4 godine. Poljoprivrednicima u Vojvodini uručeni su ugovori prema kojima je pokrajina izdvojila ukupno 130 miliona dinara za podršku agraru. Posle sprovedenih odgovarajućih konkursa resornog pokrajinskog sekretarijata potpisano su 142 ugovora na osnovu kojih poljoprivredni proizvođači u pokrajini dobijaju bespovratna finansijska sredstva za nabavku protivgradnih mreža, malih prerađivačkih kapaciteta i opreme za navodnjavanje. Ovog puta je za kupovinu protivgradnih mreža u voćarstvu izdvojeno 65 miliona dinara, za opremu za navodnjavanje 62 miliona, dok je za male prerađivačke kapacitete podeljeno preostalih 3 miliona, čime je završen taj deo konkursa, prenosi Radio Televizija Vojvodine. U ovogodišnjem pokrajinskom budžetu namenjeno poljoprivredi za opremu za navodnjavanje ostalo je još 170 miliona dinara, dok će još 55 miliona biti podeljeno za nabavku protivgradnih mreža. Drugi blok Agrodana vam donosi. Iako je Ministarstvo poljoprivrede povećalo subvenciju po kravi, u ovoj godini taj podsticaj dobit će skoro upola manje gazdinstava. Stanje stočarstva u Srbiji nije na zavidnom nivou u odnosu na period od pre 20 godina. Opština Nova Varoš sredstvima od oko 5,1 milion dinara podržat će projekte, programe i aktivnosti ukupno 5 poljoprivrednih udruženja koje deluju na području Zlatarskog kraja. Na finansijsku podršku lokalne samouprave u iznosu od oko 2,8 miliona dinara moći će da računa udruženje Uvačka reka mleka, koje je na nedavno raspisanom opštinskom konkursu kandidovalo projekat pod nazivom Unapređenje otkupa i primarne prerade mleka na teritoriji Nove Varoši. Programom je predviđena adaptacija bivšeg zadružnog objekta u Božetićima i nabavka instaliranja opreme za preradu mleka i pasterizaciju, piše Glas Zapadne Srbije. Lokalni pčelari, članovi udruženja Zlatarka, će za sufinansiranje projekta Zlatarska reka meda, u koji je uključena nabavka rojeva, matičnih društava i lekova za pčele, iz gradske kase dobiti 640.000 dinara. Isti novčani iznos biće opredeljen i za Novovaroško udruženje proizvođača jagodičastog voća Zlatni breg, koji će finansijsku podršku opštini iskoristiti za realizaciju projekta unapređenja voćarstva, preciznije za nabavku sadnica, uglavnom maline, kao i kupovinu filtera i razvodnih cevi za navodnjavanje. Za realizaciju svojih projekata poljoprivredna udruženja koje sufinansira opština uložit će i sopstvena finansijska sredstva u iznosu od oko 50% od ukupne vrednosti kandidovanog predloga programa. Iako je Ministarstvo poljoprivrede povećalo subvenciju po kravi sa 20 na 25.000 dinara, u ovoj godini taj podsticaj dobit će skoro upola manje gazdinstava. Više od 13.000 domaćinstava koje su prema podacima Agencije za agrarna plaćanja prošle godine dobila podsticaj za samo jednu kravu, više neće moći da računaju na ta sredstva. Ministarstvo poljoprivrede će ove godine subvencionisati registrovana gazdinstva sa 2 ili više krava, prenosi RTS. U resornom ministarstvu kažu da pomažu u nabavci kvalitetnih priplodnih krava. Kroz povraćaj od 10 do 55% sredstava obezbeđuju povoljne kredite, subvencionišu premije osiguranja. Svesni su teške ekonomske situacije, ali tvrde da je to jedan od razloga zbog koga je ta mera i doneta. Struka podržava nameru ministarstva da ukrupni proizvodnju i podigne konkurentnost srpskih stočara. Upozoravaju međutim da mali proizvođači više ne mogu da se bave poljoprivredom i neće lako naći posao u privredi. Zato pozivaju ministarstvo da ih stimuliše da se povežu međusobno i sa prehrambenom industrijom. Stanje stočarstva u Srbiji nije na zavidnom nivou u odnosu na period od pre 20 godina. Loša slika ove grane poljoprivrede prenosi se i na jug zemlje, gde nepovoljnu situaciju dodatno otežava i niska cena otkupa mleka, a visoka cena stočne hrane. Proizvođači u Aleksinačkom okrugu imaju kritički stav o tome jer su prinuđeni da rade bez zarade. Ipak neki smatraju da se treba nadati u izlaz iz ove loše situacije i da treba nastaviti sa radom. Jer svakodnevno od nove godine nam padaju cene otkupa
sirovog mleka, tako da smo svakim danom sve u lošoj situaciji. Ne možemo da pratimo cenu sirovina, repromaterijala i ostalih potrepština za nas. Tako da taj uvoz koji je očigledno iz Evropske unije, iz zemalja koji su već u boljoj situaciji od nas, ugrožavaju nas i to nije dobro za nas. Povećan uvoz mleka i mlečnih proizvoda iz Evropske unije doveo je lokalne proizvođače u problematičan položaj jer su se stvorili viškovi mleka, a cene padaju. Poslednje pojeftinjenja mleka koje je sa 34 dinara palo na 28 dinara na 4 masnih jedinica, znači, i na primjer kao prošle godine u ovo doba sa tim mlekom od 100 litara koliko ja imam dnevnu prosečnu predavu, ja sam imao sa premijom do 160.000 dinara. Ove godine imam 100.000, to znači da moja plata je otišla. Ja radim sad samo za prostu reprodukciju, znači da uloženo vraćam i eto to. Bez obzira na tešku i nezavidnu situaciju naših proizvođača mleka postoji nada da će se trenutno stanje popraviti i da će se cena otkupa formirati tako da imaju kakvu takvu zaradu i korist. Prosto mi žao da se tih grla odreknem da ih prodam u bescenje. Pa onda sačekat ću, nadam se kao da će to do nove godine bar da se nešto probudi, da se nešto vidi, da će neki zračak nade da jer mi ne tražimo ništa 70 dinara i 80 mleko, ali bar neka bude prosto prodaj, imaj, da uložiš dalje. Zbog sveobuhvatne situacije sa mlekom, naš stočni fond opada, a tome doprinosi porast cena đubriva i semenske robe, a sa druge strane pade cene mleka. Od 2013. godine cena mleka je do današnjeg dana pala otprilike za nekih 9,5 dinara po litri. To je katastrofalno stanje. Recimo, ja sam imao 6 krava, danas imam 3 krava. I te 3 krave koje čuvam, i one su u nekoj situaciji da li ću moći da ih očuvam ili neću moći, to je znak pitanje. Moja grla su davala otprilike oko 25 litara mleka. Prestao sam da dajem koncentrat jer cena koncentrata je visoka u odnosu na otkupnu cenu mleka, tako da moja grla su spala na nekih 20 litara u proseku. U proizvodnoj strukturi poljoprivrede stočarstvo ima veoma bitnu ulogu jer bez stabilne i razvijene stočarske proizvodnje nema razvijene poljoprivrede. Zato je neophodno da se putem niza mera podrške od strane resornog ministarstva što pre poboljša trenutno stanje stočarstva u Srbiji. Na samom kraju današnje emisije vam donosimo izveštaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji i Republici Srpskoj. Sponzor vremenske prognoze je Fitofert Energy. Pokreće vaše biljke. Fitofert Energy. Pokreće vaše biljke. Danas u Srbiji umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Pre podne na severu Bačke, posle podne i uveče i u ostalim predelima Srbije prestanak padavine i razvedravanje. Duva slab do umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 16, maksimalno od 18 do 24 stepena. Biometeorološka situacija može uticati nepovoljno na hronične bolesnike, naročito na srčane i astmatičare, saopštava Republički hidrometeorološki zavod. Kao najizraženije meteoropatske reakcije mogu se javiti reumatski bolovi i poremećaj sna. Učesnicima u saobraćaju savjetuje se povećanje opreznosti.
Sutra u našoj zemlji pretežno sunčani i topli, uz dnevni razvoj oblačnosti, samo će još tokom jutra na jugu i istoku biti oblačno. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, uveče u slabljenju. U ponedeljak i utorak pretežno sunčano i umereno toplo. U utorak posle podne i uveče u severnim i zapadnima, tokom noći u sredu i u ostalim predelima prolazno oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Bilo je to sve što vam je ekipa Agrodana pripremila za danas. Posetite i naš sajt agrodan.rs i našu zvaničnu Facebook stranicu. Prijatno i do gledanja.